17 sati i 30 minuta počinje poslednje ovo nedeljno izdanje Hronike Pirotskog okruga na Dlanu. Prva ovogodišnja sednica Skupštine grada Pirota samo je jedna od tema današnje emisije. Gost Hronike je Slaviša Svilarov, direktor javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta. Također govorimo i o donaciji kompanije British American Tobacco Pirotex Tricou. Između ostalog najavljujemo i 7. akciju preventivnih pregleda građana koja će u nedelju biti organizovana u Pirotskoj bolnici, obeležavanje 98 godina rada i postojanja predškolske ustanove Čika Jova Zmaj, takođe jedna od tema o kojoj govorimo u narednih 30 minuta. Došlo je do pomeranja određenih utakmica ne samo u Pirotu, nego i u nekoliko liga. Dakle, utakmice su odložene zbog vremenskih prilika, odnosno neprilika. O svemu tome do kraja emisije Ovo su vesti dana. Na sednici Gradske skupštine usvojen rebalans budžeta. Kompanija British American Tobacco obezbedila sredstva za opremanje kabineta za radno osposobljavanje lica sa invaliditetom. Predškolska ustanova Čika Jova Zmaj obeležava 98 godina rada i postojanja. Ja imam svoju apoteku, Penu. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Ja imam svoju apoteku, Penu. Na današnjoj sednici Skupštine grada usvojeni su svi predlozi gradskog veća. Najznačajnija je odluka o rebalansu budžeta grada za ovu godinu. Preraspoređeno je oko 290 miliona dinara. Usvojen je predloženi rebalans budžeta za ovu godinu. Primedbe na ovu odluku i trošenje budžetskih sredstava imali su odbornici grupe građana Pirotska Nova snaga. Nismo mogli da glasimo za rebalans budžeta jer smatramo da nema onog kontrolnog elementa u ovoj skupštini grada koje smo mi, a i većina vladajuća zastupnici, a to je da se pod lupu stavi svaki dinar koji je potrošen iz gradskog budžeta. Naše primedbe su na ovoj sednici Skupštine grada bile upućene upravo u tom pravcu i zaista smatramo da nije nikakva posebna filozofija i nauka potrošiti 2 milijarde dinara iz opštinskog budžeta koji vam se stvori zahvaljujući zakonskim regulativama, već je potrebno da na jedan pošten i primeren način koji je u skladu sa svrhom razvoja ove lokalne sredine, taj novac bude i potrošen. Sa druge strane, odbornici SNS-a kažu da je rebalans urađen u pravo vreme kako se ne bi kasnilo sa izvođenjem građevinskih radova. Podržali smo sve tačke, bit će ove godine puno i investicija, puno rekonstrukcija. Pomenuli smo i bolnicu i pomenuli smo i neke škole već u toku sednice. Pri kraju su rekonstrukcije dve škole, a ove godine će biti rekonstruisane još dve škole. Odbornici su usvojili i odluku iz oblasti brige o deci, prema kojoj će roditelji dece rođene na selu od početka ove godine imati pravo na podsticaje u iznosu od 40.000 dinara. Oko 3 miliona dinara biće izdvojeno za subvencionisanje kredita privrednicima. Za sanaciju nekategorisanih puteva namenjeno je 5 miliona dinara, a za puteve i ulice u gradu 90 miliona dinara. Po predlogu Dušana Mitića, odbornika grupe građana Pirotska Nova snaga, raspravljano je i o izgradnji mini hidroelektrane u Pakleštici. Čvrsto verujem i stojim ovde odgovorno pred građanima Pirota i budućim generacijama Pirota da ne samo da neće biti turizma, ne samo da neće biti parka prirode, neće biti ni budućnosti ove teritorije i ljudi koji žive na ovom prostoru ukoliko dođe do masovne izgradnje hidroelektrana ovako kako je zamišljeno. Mitić je za govornicom rekao da bi lokalna samouprava trebalo da zabrani izgradnju mini hidroelektrana, na šta je Vladan Vasić, gradonačelnik Pirota, odgovorio da to ne može da bude učinjeno, jer lokalna samouprava po tom pitanju postupa u skladu sa državnim zakonima i ovlašćenjima. Tokom diskusije o ovoj temi i pojedinim tačkama dnevnog reda povela se oštra polemika u lokalnom parlamentu. Ipak, predsednik Skupštine i gradonačelnik Pirota sednicu ocenjuju konstruktivnom. Bilo je i konstruktivnih diskusija,
bila je odgovora na tu diskusiju, na postavljena pitanja i možemo da kažemo u celini da smo zadovoljni. Mislim da je atmosfera konstruktivna. Povremeni neki možda dijalozi koji prevazilaze prosečan nivo mirnoće su po meni također normalni. Odbornici su usvojili program razvoja turizma na teritoriji grada za period od 2018. do 2022. godine. Usvojen je i pakt za zaustavljanje seksualnog nasilja nad decom. Odbornici su dali saglasnosti na izveštaj o radu za prošlu godinu javnih preduzeća, ustanova i organizacija. Na početku današnje sednice predata je nova lista odborničke grupe Srpske napredne stranke na kojoj nisu tri dosadašnja odbornika ove stranke. Oni su tokom sednice podneli Gradskoj skupštini zahtev za formiranje nove odborničke grupe. Zoran Stojanović, Ivan Jovanović i Žarko Todorović, doskorašnji odbornici SNS-a, više nisu deo ove odborničke grupe. Oni su podneli zahtev za formiranje nove odborničke grupe pod nazivom Najbolje za Pirot. Mi smo bili prinuđeni da formiramo skupštinsku odborničku grupu da bi mogli da nastavimo da radimo u najboljem interesu građana. O daljem političkom delovanju naše grupe bit ćete blagovremeno obavešteni jer smo mi danas zatečeni našim izbacivanjem iz odborničke grupe SNS. Predsednik Skupštine grada kaže da su oni iskoristili svoje legitimno pravo. To je uvek moguće da jedni se menjaju, da možda postanu samostalci ili da prave novu odborničku grupu. Ja da vas podsjetim da smo mi imali odborničku grupu nekada od 5 članova kao mogućnost, pa smo to na jednoj od skupština doneli odluku da budu 3 člana, znači to je pravo. Pre ove sednice koaliciji za Pirot pristupilo je dvoje odbornika sa liste SDS-LDP, što je još jedna promjena u strukturi lokalnog parlamenta. Došlo je do nekih novih pregrupisavanja snaga, ja bih tako rekao. Svako ima pravo da se bori za svoje političke stavove onako kako misli da je najbolje. Samo još jednom podvlačim da treba poštovati ličnost drugih odbornika, političke programe i da to radimo svi na jedan principijelan, ali dostojan i kulturan način. Na sednici Skupštine usvojena je i odluka o prestanku mandata odborniku SNS-a Zoranu Petroviću. Naš odbornik Zoran Petrović je podneo ostavku, tako da na ovoj sednici Skupštine njegov mandat je prestao. Ja se njemu zahvaljujem zato što je postupio moralno i korektno. Ostavku je dao iz svojih nekih ličnih i privatnih obaveza i poslovnih obaveza, jer nije mogao da se posveti onako kako treba radu u stranci. Koalicija za Pirot ima većinu u lokalnom parlamentu sa 25 odbornika, dok SNS sada ima 15 odbornika. Vreme za gosta večerašnje Hronike okruga na Dlanu. Gost u studiju naše televizije je Slaviša Svilarov, direktor javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta. Dobroveče i hvala na vremenu. Dobroveče. Kakvo je stanje na putevima koje održava vaše preduzeće? Eto, da kažemo na početku. Stanje nije loše. Dakle, ovaj sneg, odnosno snežne padove novih dana nisu u pretvorenoj meri ugrozile saobraćaj na opštinskim putevima. Mi smo i danas i juče bili stalno na terenu. Naše ekipe koje su zadužene za praćenje stanja na terenu, obilazili smo dakle te lokacije koje su onako obeležene kao neke neuralgične tačke u tom delu, tako da smo danas intervenisali na pravcima prvog prioriteta, da podsjetim samo i vas i vaše gledalce da je u pitanju dakle pre svega kružni put, selo na kružnom putu, zatim putevi ka selima Držena, Petrovac i Vojnjegovac sa jedne strane i put prema Ponoru, tamo smo imali informaciju da je stanje, da ima malo više snega, pa je dakle ekipe su i na tom potezu bile, tako da mogu da sa ovog aspekta konstatujem da su dakle putevi prvog prioriteta očišćeni. Ostali putevi nisu očišćeni trenutno, mada mi realno i nismo dobijeli neke informacije koje ukazuju da su putevi neprohodni, dakle svi putevi su prohodni, negdje ima snega i vidjet ćemo dakle sa sutrašnjim danom prepodne ćemo vidjeti da li je i gdje potrebno da se interveniše i na putevima drugog prioriteta, pa ćemo u skladu sa tim doneti odgovarajuće odluke. Inače, stalno smo u kontaktu naravno sa gradskom upravom, sa štabom za vanredne situacije. U kontaktu smo i sa radiomaterijama Radio kluba Pirot, tako da oni imaju neke informacije koje su nama potrebne za ovu delatnost i mislim da zaista stanje možemo oceniti kao zadovoljavajuće i ni nalik onome kako je bilo
tokom januara i februara kada su bile ove veće snežne padavine. Da, evo sada ste pomenuli da ste u stalnom kontaktu sa štabom za vanredne situacije grada, ali i sa radioamaterima. Koliko je bitna ta saradnja između sa drugim nadležnim institucijama, organizacijama, ustanovama? Pa svakako da je bitna, prevashodno je potrebna informacija. Nemoguće je da jedna služba obiđe i da ima informacije sa svih poteza, sa svih dakle, puteva, sa svih terena, tako da svaka informacija koja dođe iz različitih službi, različitih ustanova je korisna. Mi smo znači na osnovu eto, tih informacija i na osnovu na kraju krajeva i zovi građani, predstavnici mjesnih zajednica, tako da se sve informacije slijevi kod nas i mi u skladu sa time, naravno dakle, uz dogovor sa štabom i sa gradskom upravom, dakle definišemo pravce koji će biti čišćeni i kažem zaista ove zime nije bilo većih problema. Gde ste najviše intervenisali ove zime, odnosno ekipe preduzeća? Ove zime najviše, naravno, kažem opet putevi prvog prioriteta, ali bilo najviše probleme bilo na putevima prema selima Vojnjegova, Zrežana, znamo da tu često ima dosta snežnih nanosa, tako da je tu više puta intervenisano tokom onih padavina početkom godine kada je bilo. Također je bilo dosta problema prema selima Bazovik, Šugrin, Mirkovci, tamo su mali nepristupačni tereni, pa je se dešavalo da eto, i ekipe koje čiste imaju zaista problema i u tom delu, ali opet kažem, sa ove distance možemo da konstatujemo da nije bilo većih problema, ali da budemo realni, nije bilo snežnih padavina onoliko koliko je možda bilo nekih ranijih zima, posebno prošle zime. Kakva je saradnja sa preduzećem Srđan Minić, kome je povereno obavljanje ovih poslova? Preduzeće Srđan Minić je dobilo na javnoj nabavci ovaj posao, nabavku koju je provodio grad Pirot. Mi kao preduzeće smo, dakle, kao upravljači javnih puteva smo, da kažem, dužni da koordiniramo rad između gradske uprave i izvođača, da kontrolišemo, naravno, nadzorišemo njihov rad. Kažem, opet, saradnja je bila dobra. Sve ono što je bilo predviđeno ugovorom preduzeće je ispoštovali u pogledu mehanizacije, u ljudstva i u pogledu materijala. Bili su dakle na terenu sa 2, 3 ili 4 čak ekipa kada je bilo to potrebno, tako da opet kažem i ta saradnja je bila dobra i mislim da preduzeće Srđan Minić, kako smo i ranije znali, da je već bilo ranih godina angažovano na ovim istim poslom, dakle imaju iskustva i na kraju kada to su i pokazali ove zime i ove stanje, kažem, o tom pitanju mislim da je zadovoljavajuće. Da se sad u narednim minutima osvrnemo i na današnju sednicu Gradske skupštine, nekoliko odluka vezano je upravo i za vaše preduzeće, pre svega odluka donete i odluka o nekategorisanim putevima. Tako je, dakle, u okviru održavanja opštinskih puteva, jedna stavka su nekategorisani putevi, za održavanje nekategorisanih puteva potrebno je izraditi i usvojiti poseban program, mi smo pristupili dakle, izradi tog programa, naravno u programu sve ono što stoji, što treba da stoji u skladu sa zakonskim propisima i u skladu sa odgovarajućim opštinskim odlukama stoji i na kraju je definisano da, odnosno stoji u programu da je za te namjene, dakle za održavanje nekategorisanih puteva iz gradskog budžeta ove godine izdvojeno 5 milijuna dinara i definisani su putni pravci koji će biti dakle, rekonstruisani, odnosno održavani iz tih sredstava. Putni pravci koji su određeni, izvršeni su, da kažem, određeni su analizom koja je usledila na osnovu svih zahtjeva mjesnih zajednica koje su oni dostavljali gradskoj upravi i nadležnom odjeljenju, a kao kriterijumi su uzimani hitnost intervencije na pojedinim pravcima i činjenica da u dužem vremenskom periodu na tim putima nije bilo određenog ulaganja, tako da nekih 11 putnih pravaca je definisano, ukupno nekdo oko 11,5 km je dakle, dužina svih tih pravaca koji će biti sanirani iz ovog programa, kao što sam rekao 5 milijuna za te namjene izdvojene iz budžeta. Sve ostalo, dakle, tendersku proceduru sprovodit će grad Pirot, pa kad budu krenuli radovi, znači govorit ćemo detaljnije o samom izvođenju, samim pravcima. Usvojena je također i odluka o izmenama programa preduzeća, programa poslovanja preduzeća za ovu godinu. Kakve su to izmene i na šta se konkretno ova odluka? Pogledajte ovako, to je jedna, da kažem, manja izmena, tiče se samo povećanja prihodne i rashodne strane u istom iznosu, a razlog je sljedeći. Mi smo prilikom ugovaranja poslova projektovanja za grad Pirot ove godine, koje je usledilo nakon već izrađenog našeg prvobitnog plana poslovanja, ustanovili da je celishodnije i, kako bih rekao, u cilju bržeg i kvalitetnijeg izvođenja, odnosno izrade te projektne dokumentacije, da je potrebno da za delove projekta za koje mi nemamo tehničke kapacitete i mogućnosti, mi angažujemo stručne saradnike koji će taj deo projekta raditi, da mi onda nakon toga, naravno, sklopimo ceo projekat i dostavimo gradu. Prošle godine situacija je bila da je grad angažovao te saradnike, pa je tu došlo do, da kažem, nekih vremenskih neusaglašenosti. Pojedini projekti su možda i dostavljeni malo kasnije nego što je trebalo, tako da smo to tako definisali i zbog toga je bilo potrebno da mi, da kažemo, povećamo i troškove tih stručnih usluga sa jedne strane, a sa druge strane povećanje prihoda od grada. Dakle, to je čisto, da kažem, neka tehnička
promjena u principu ono što smo definisali prvobitnim planom poslovanja i u smislu projektovanja i izrade planske dokumentacije u delu nadzora investicija, to ostaje nepromijenjeno. Šta je sve od investicija i od projekata što će biti urađeno tokom ove godine? Eto da kažemo neke najznačajnije. Pa gledajte ovako, mi smo prošle godine radili ukupno 28 projekata za potrebe gradske uprave. Ja sam radio jednu malu analizu, dakle 14 projekata od tih 28 je izvedeno tokom prošle godine, a još 10 projekata od tih 28 je uvršteno u budžet i u rebalans budžeta grada za ovu godinu. Dakle, praktično za jedan deo investicija koje je grad odredio sredstva, već postoje projektna dokumentacija i već je za neke investicije tenderska procedura u toku, negde pri kraju, tako da će ova sezona krenuti na više lokacija, dakle na vreme, i sa te strane neće biti problem. Mi smo ugovorili projektovanje i za neke nove projekte, neke nove investicije koje će biti vjerojatno rađene nekih narednih godina, tako da mi po tom našem programu i po tom ugovoru sa gradom radimo i, kažem, tu za sada ne vidim da ima nekih većih problema, čak naprotiv, kažem, da će svi projekti biti blagovremeno, onako kako zahteva gradska uprava, biti dostavljeni. Kad je konkretno reč o investicijama za ovu godinu koji su definisani gradom, budžetom i rebalansom budžeta grada, evo ja bih samo istakao, da kažem, nekoliko ovih najznačajnijih, a sigurno ćemo naravno detaljno govoriti kada sama sezona krene. Dakle, radit će se, evo recimo da krenemo iz naselja Đeram, ulica Jastrebačka, tu će i vodovod raditi zamjenu cevi, tako da mi idemo sa asfaltiranjem nakon toga da se ta ulica kompletno uredi. Radit će se u naselju Radin do ulica Ruzmarina, dalje ulica 7. juli koja je, da kažem, vrlo frekventna ulica i nije odavno ta neka projektna ideja postoje, da je to realizacija tek će uslediti, dakle, ove godine. Prvomajska ulica u naselju Bar je također jedna značajna investicija, ulica Ćiril i Metodija o kojoj smo govorili, čini mi se, prethodne nedelje na vašoj televiziji, dakle, probijanje te ulice sve od drugog ringa. Radit će se, što se tiče nas, projektne dokumentacije i za ulice u selu Blato, selo Rasnica, selo Poljska Ržana, tako da zaista ima puno, kažem, investicija, puno različitih lokacija, opet, kažem, ona neka praksa i gradske uprave i mi kao, dakle, preduzeće koje na neki način je partner grada u tom investicijom aktivnostima, gledamo, dakle, da se naš bude obuhvaćen, dakle, i područje grada i područje sela, što se kaže, ravnomerni razvoj i grada i ovih sela. Hvala mnogo na ovom gostovanju, govorit ćemo o aktivnostima preduzeća i pre nego počne zvanično građevinska sezona i bit će tema za razgovor. Hvala vam na pozivu. Danas su predstavnici kompanije British American Tobacco uručili vrednu donaciju Pirotex Tricou. Donirana je tehnološka oprema koju je na inicijativu Ugovorne okružne privredne komore Pirot obezbedio BAT. Tehnološka oprema koju je British American Tobacco donirao preduzeću Pirotex 3 koji je u vidu interaktivne table. Otvoren je i opremljen kabinet namenjen za profesionalnu rehabilitaciju i radno osposobljavanje lica sa invaliditetom. Preduzeće Pirotex 3 koji ima 30 zaposlenih, od kojih su 70% lica sa invaliditetom i jedina je kompanija akreditovana od nadležnih institucija na teritoriji Pirotskog okruga koja se bavi profesionalnom rehabilitacijom i zapošljavanjem osoba sa invaliditetom. Želim da se posebno zahvalim British American Tobacco na čelu sa gospodinom Draganom Penezićem koji je prepoznao problem i potrebu za ovakvim vidom podrške u opremanju Centra za profesionalnu rehabilitaciju i time dao neprocenjiv doprinos u njihovoj daljoj socijalizaciji i integraciji. Također se zahvaljujem i našem stalnom saradniku doktoru Draganu Kostiću, predsedniku Ugovorne okružne komore Pirot, za jačanje kapaciteta lokalne zajednice, društva u celini i neposredne pomoći našem preduzeću. Na ovaj način će biti omogućeno izvođenje teorijske i praktične nastave u cilju prekvalifikacije, dokvalifikacije i socijalne integracije osoba sa invaliditetom u okrugu. Prošle godine u Vranju, gde inače poslujemo naša fabrika, obezbedili renoviranje kompletno gradskog bazena gde stanovnici, pogotovo oni najmlađi, imaju priliku da poboljšaju kvalitet svog života. Isto tako je bilo i nakon razgovora sa predstavnicima Okružne privredne komore Pirota, sa predstavnicima Piroteksa, dogovorili su se da stvarno pomognemo na jedan
možda mali način, ali ja mislim da je stvarno da je to nešto vredno, ne samo u finansijskom smislu, nego u smislu pomoći, inkluzije onih osoba kojima je možda i najteže. Kao kompanija, odnosno kao menadžer ljudskih resursa, jednakost i inkluzija su osnovni principi na kojima počiva upravljanje ljudskim resursima kod nas, kao i stvaranje neke povoljne klime za učenje i rad. Zbog toga smo i danas ovdje i drage kolege su prepoznali potrebu da zaista podrže nastavak vašeg rada. Kao što ste sami rekli, rezultati dolaze kroz kontinuirani istrajan rad. Kompanija British American Tobacco je prisutna u Srbiji od 1996. godine, a privatizacijom duvanske industrije Vranje 2003. godine postala je jedan od pionira stranih direktnih investicija i najveći britanski investitor u Srbiji. British American Tobacco je direktno investirao više od 220 miliona evra u Srbiji, dok je od 2003. godine u budžet Republike Srbije kroz poreze uplatio skoro 2 milijarde evra. Okružni odbor Subnora danas je obeležio početak NATO agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju pre 19 godina polaganjem cveća i venaca na spomenik Cvet mladosti u Karađorđevom parku. Sutra se navršava 19 godina od početka NATO agresije na našu zemlju 1999. Tim povodom, pomenom žrtvama i polaganjem cveća na spomenik Cvet mladosti na Karađorđevom trgu, Okružni gradski odbor Subnora od 1941. do 1945. i od 1992. do 1999. obeležio je taj datum. Pomen žrtvama ratova posljednje decenije 20. veka iz našeg kraja služio je protoerarh Stavrofor Hristivoje Nikolić. Okupljene građane i učenike ekonomske škole koji su prisustvovali ovom skupu, na 78 dana NATO agresije podsjetio je Dragan Svetozarević. Tokom 78 dana u napadima po procenama poginulo oko 2 do 2,5 hiljade ljudi. Jugoslovenski komitet Crvenog krsta objavio da je među stradalima bilo i 79 dece. Među najmlađim stradalima bio je dvogodišnji Marko Simić i trogodišnja Milica Rakić. Teško su razoreni infrastruktura, privredni objekti, škole, mostovi, zdravstvene ustanove, medijske kuće, spomenici kulture. Ondašnje vlasti u Beogradu štetu su procenili na oko 100 milijarde dolara i zatražile nadoknadu od članica NATO, koja do današnjeg dana nije realizovana. Cveće na spomenik Cvet mladosti položila je delegacija Okružnog i gradskog odbora Subnora. U ratovima od 1991. do 1999. godine 27 meštana Pirota i okoline izgubilo je svoje živote u odbrani otadžbine. Gradski odbor Subnora u Pirotu danas je obeležio godišnjicu borbe na Mrtvačkom mostu kod spomen ploče i česme na ovom mestu. Sutra je obeležavanje početka NATO agresije kod spomen obeležja Cvet mladosti u Karađorđevom parku u Pirotu. Polaganje cveća i venaca je u 11 sati. A u narednim minutima hronike govorimo o temama iz oblasti zdravstva. Centar za prevenciju Doma zdravlja Pirot danas je organizovao akciju u prostorijama centra povodom obeležavanja Svetskog dana borbe protiv tuberkuloze. Rađeni su sistematski pregledi, lekari su savjetovali građane kako da se zaštite i delili edukativni materijal. Lekari na terenu održali su predavanja i u seoskim ambulantama. Cilj obeležavanja Svetskog dana borbe protiv tuberkuloze je skretanje pažnje javnosti na to da ova zarazna bolest nije zaboravljena. Prema podacima Svetske zdravstvene organizacije, 10,4 miliona ljudi je obolelo, dok je 1,8 miliona ljudi umrlo u 2015. godini od ove bolesti. U opštoj bolnici Pirot u nedelju će biti organizovana još jedna akcija preventivnih besplatnih pregleda građana. Građani će moći bez zakazivanja termina da urade ultrazvučni pregled abdomena i male karlice, a bit će rađeni ginekološki i prvi put pregledi mladeža. Pregledi će trajati od 9 do 16 sati. Grad Pirot se i ove godine priključuje globalnoj akciji Sat za našu planetu gašenjem svetala u javnim zgradama gde je to moguće bez remećenja vitalnih javnih funkcija. Gašenje svetala će biti u trajanju od sat vremena, sutra od 20.30 do 21.30.
Gradska uprava Pirot poziva građane da aktivno učestvuju u ovoj akciji i daju lični doprinos. Svetski fond za prirodu u saradnji sa Ministarstvom zaštite životne sredine uključuje se u svetsku akciju Sat za našu planetu. Predškolska ustanova Čikajova Zmaj danas obeležava 98 godina rada i postojanja. Tokom popodneva u hali Kej održana je manifestacija pod nazivom Ljubav daje krila. Predškolska ustanova Čikajova Zmaj osnovana je 1920. godine. Na početku je bilo svega desetak dece, dok danas ova ustanova ima više od 1300 mališana. 98. godišnicu rada i postojanja obeležili su svečanom manifestacijom pod nazivom Ljubav daje krila. Svečanosti su prisustvovali i predstavnici 12 predškolskih ustanova iz Srbije. Po prvi put učestvuje 24 vaspitnih grupa u programu, preko 600 naše dece. Po prvi put imamo i studente koji su deo ove naše priredbe, imaju učešće sa jednim lepim recitalom i deca iz muzičke škole. Ova ustanova ima 6 vrtića, formirane 54 vaspitne grupe u gradu i još 5 u selima. Trenutno je na listi čekanja 55 mališana. Planuje da više nemamo listu čekanja, naravno, ali ja mislim da za već 2 godine neće ni biti te liste, jer planiramo prvomajski cvet da proširimo sa 5 radnih prostorija i Crvenkapu sa 2 radne prostorije. Vrtići Bambi i Neven od prošle godine su u programu Eko škola. Ove godine nastojaće da u ovaj program uključe i vrtić Crvenkapa, kaže direktorka Milka Colić. Na 56. državnom takmičenju iz fizike učenici Pirotske gimnazije osvojili su 2 prve, 1 drugu, 1 treću nagradu i priznanje. Vladan Vasić, učenik 2. razreda, i Aleksa Stefanović, učenik 3. razreda, dobitnici su 1. nagrade. Vladan Vasić je i apsolutni prvak države u svojoj kategoriji. Marko Stojanović, učenik 1. razreda, dobio je 2. nagradu, Lazar Lukić, učenik 3. razreda, dobio je 3. nagradu, a Vladimir Stefanović, učenik 4. razreda, je dobio priznanje. Mentori nagrađenih učenika su profesorke Nina Jovanović i Mirjana Elenkov. Regionalna domijada u kulturno-umetničkom stvaralaštvu učenika iz 14 gradova jugoistočne Srbije održava se sutra u Pirotu. Domaćin je Dom učenika Mlekarske škole dr. Obren Pejić. Program je u Domu kulture i u Domu vojske. Svečano otvaranje je u 10 sati u sali Doma kulture. Učestvuju učenici škola iz gradova ovog dela Srbije u kojima postoje srednjoškolski domovi učenika. Manifestacija je takmičarskog karaktera. Dom učenika Mlekarske škole bio je domaćin domijade i 2008. godine. Sport. Zbog vremenskih prilika u Srbiji tokom vikenda definitivno neće biti fudbala u našoj zemlji. Neće igrati ni pirotski klubovi. Najpre je odloženo kompletno kolo Prve lige Srbije. Umesto sutra, Radnički će u Novom Sadu protiv Proletera igrati u sredu, 28. marta. Posle toga odloženi su svi susreti Niške zone. Fudbalski klub Tanasko Rajić neće sutra gostovati u vojnoj bazi Jug, već će svoj meč protiv Nebeskih anđela odigrati naredne subote. Danas je odloženo i kompletno prvo kolo okružne fudbalske lige i ono će biti odigrano takođe za 7 dana. A u 23. kolu druge muške lige košarkaški klub Pirot sutra u hali Kej od 19:30 dočekuje ekipu Kolubare iz Lazarevca. U derbiju prvenstva druge lige Istok za odbojkašice ženski odbojkaški klub Pirot dočekuje sutra u hali Kej lidera prvenstva ekipu Zaječara. Gošće imaju maksimalan učinak, 19 pobjeda iz 19 susreta, a ženski odbojkaški klub Pirot je trenutno na 2. mestu na tabeli sa 41 osvojenim bodom. Susret počinje u 16:30.
U nedelju se u Hali Kej igra derbi začelja prve futsal Lige Srbije. Klub malog futbala Pirot od 19 sati dočekuje ekipu Smedereva. Pirot je trenutno na 11. mestu sa 12 osvojenih bodova, a Smederevo na 10. sa bodom više. Jedini pirotski klub koji se takmiči u eliti, klub malog futbala Pirot, u nedelju igra jednu od najvažnijih utakmica u svojoj istoriji. U derbiju začelja dočekuje Smederevo. Obe ekipe se grčevito bore za opstanak u tekućoj sezoni. Gosti trenutno imaju bod više od Pirota i zato nam je pobjeda neophodna. Izuzetno važna utakmica nam je ova u nedelju. Smederevo, kao i mi, bori se za opstanak. Mislim da smo u ovom trenutku kvalitetnija ekipa od Smedereva. I jednostavno moramo da dobijemo tu utakmicu u nedelju kako bi pobjegli iz te opasne zone i bar da ne budemo u tim mestima koje vodu Baraš. Dobra vest je da su naš tim vraćaju nekoliko igrača koji su odsustvovali zbog povrede. Mislim da je stanje sad bolje. Protiv Deusa je bilo onako, imao je dosta povrednjenih i bolesnih igrača. Sad smo uglavnom svi zdravi, na raspolaganju smo treneru i mislim da možemo da nastupimo kompletni u nedelju. Ne znam sad ko će odsustvovati zbog posla, ko može, ko ne može, ali bez obzira ko izađe na teren tada, daće svoj maksimum i mislim da moramo da dobijemo to Smederevo. U taboru našeg prvoligaša veruju da mogu da pobede Smederevo i izbegnu Baraž. Naravno, treba biti mudar u nedelju. Da se nadigravamo sa njima, mislim da imamo kvalitet da dobijemo tu utakmicu, ali ozbiljnost je na najvišem nivou, nećemo dozvoliti da nekim greškama srljajući dovedemo rezultat i pobedu u pitanje. Utakmica klub malog futbola Pirot Smederevo igra se u nedelju u Hali Kej od 19 sati. Snimak celog toka susreta na našem programu iste večeri od 22 sata. Klub ritmičke gimnastike Sirene učestvovaće sutra na međunarodnom turniru Trofej Novog Sada. Ovo je jedan od najjačih turnira ritmičke gimnastike ove godine, a nastupit će oko 600 takmičarki iz 17 zemalja. Klub ritmičke gimnastike Sirene na turniru će predstavljati 5 takmičarki. Ovo je bila poslednja informacija u današnjem izdanju Hronike okruga na dlanu. U ime ekipe koja je realizovala današnju emisiju, želim vam ugodan vikend.